Veliki broj gostiju iz drugih škola, predstavnika crkve, grada i saradnika došao je da uveliča proslavu dana Stojanove škole. Kako kažu zaposleni, ovo je poseban dan. I baš zbog toga učenici, rukovodstvo i nastavni kadar vrijedno su radili svako u svom delokrugu kako bi ovaj dan ostao u sjećanju svih aktera. Dok su se nizale muzičke i dramske tačke, publika je sa pažnjom pratila program osnovaca i znala da ih nagradi gromoglasnim aplauzom. Ove godine Stojanovci su napravili jedan veliki iskorak što se tiče obeležavanja dana škole. Zove nam se Stojanovizija i posvećen je muzici. Na sceni će biti naš veliki hor od 45 članova, zatim naši glumci, naši svirači, učenici koji idu u muzičku školu koja će sve svoje muzičko i pevačko umeće pokazati. Osim muzike, program je bio protkan dramskim i plesnim tačkama u kojima je učestvovalo više od 80 osnovaca ove škole. To je dan kad je posebna svečanost u školi, mi nosimo ime po Stojanu, ali ovo je dan koji je posvećen njemu i na poseban način ga obeležavamo. Ne znamo da li on bio muzičar i koliko je voleo muziku, ali deca je vole, a oni su njegovi đaci. Po završetku programa, kako priliči dobrim domaćinima, priređen je koktel za sve zvanice na kojem su razmenjivane iskustva, ali i komentarisana dostignuća dečaka i devojčica Stojanove škole u vannastavnim aktivnostima.